Ima nas i onih naturalizovanog Kineza. Koji? Znaš koji je naturalizovani Kineza? Ne, ne. Pa Janjuš otišao u Kinu tamo da spava negdje na onim gajbama od vočki. Ne, još ovdje neko neko... Prva ljubav... A dobro je jače, čekaj, majke. Prva ljubav... Ovdje, ovdje. Malo je palo oni taki da se pomire. Da nije bilo incidenta. Kunim ti se, ne bi se čekala trojke. Ima, tačno, vidio sam ovaj kad je izlazio da su se nešto raspravljali. Sitnica neka, nešto psovanje matere, vatano za gušu. To je kod nas u Srbiji normalno. Pa jebe šta ste iz eta koji se odnijem jebali mater. Pa njemu jebe dete, njemu jebe mater. To je normalno, druže. Pa ga upoga kada jebalo me cijelo selo, jebeš selo 30 kuća. A čekaj, šta se dešava sa... Ne znam, sad smo prešli nove susjedne republike, zvodeći. Maja je jebala skoro meni je sve, u Antonu. Meni je sve samo dok... Sad je prešla u susjednu republiku. Da. A ovaj otišao, a ovaj je bio, ja si joj rekao da je bio ovaj? Na Maju. Da je išao na poziv. Blanš može. Je li? I si rekao za Bugara da je bio na pozivu? Ne, ne to. Ona djevojka, znači, da vam objasnim, morate, znate hronološki. 74. godine, ustavom, 74. godine Vojvodina je dobila autonomiju kao i Kosovo i Metohija. Pošto Maja nema pretenzije prema ovo dole Tunga Tjeta, ona je otišla lijepo u Vojvodinu. Otišla je u Vojvodinu, problem. Otišla je u Vojvodinu da napravi problem. Ja mu pošto je tamo napravila problem, sad je dole vidi kada pita što je bilo, bravo? Što je bilo? Jara dojca, još trojica, ja Džeki, još neki. Maja, kad se završi taj krug, sad je Vučić napravi ovo, da se otvara, zatvara, otvori Balkan, ide u Bugarsku. Prema tome puste devojko da jebe hronološki, geografski po pravilima. Ali ne zna za poziv da je zvao advokata. Maja Vojskovo osvaja. Ovaj Bugarin. Za nju je Aleksandar Makedonski pripravnik. To. Aleksandar Makedonski je za nju na Turčik, ratnik na Turčik.